Mađarska je na mestu predsedavajuće Evropske unije tačno pre godinu dana počela da izaziva kontroverze planom da svoj ustav, po tvrdnjama mnogih, liši demokratije. Na meti je bio set zakona, među kojima je najviše reakcije izazvao onaj koji je oštro ograničavao medijske slobode. Godinu kasnije prašina se još nije slegla. Ustav sa novim zakonima je stupio na snagu, a iz Brisela poručuju da će narednih dana pažljivo analizirati da li su time ugroženi demokratski principi, a ako jesu, preduzeće se odgovarajuće mere. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. Suprotno tvrdnjama mnogih, Mađari su bili uvjereni da su uspješno godinu dana ranije preplovili 6 mjeseci evropskog predsjedavanja, noseći na leđima teško breme nacrta zakona koji su uzbunili evropsku demokratsku javnost. Tako je, zaključujući posao u Briselu, njihov premijer izjavio. Mađarsko predsjedavanje je ispunilo sve ciljeve koje je sebi postavilo. Učinili ste više nego što smo se nadali, poručili su Mađarima tada evropski parlamentarci. Iako to niko od vas nije tražio, naprotiv, doveli ste u pitanje slobode medija. Kada se vidi ustav, pa zakon o medijima, to su pitanja koja su nas u Evropskom parlamentu zabrinjavala i kao što znate, mi smo vas zbog toga kritikovali. Možete reći da je riječ o domaćoj i unutrašnjoj politici, ali znate, gospodine premijeru, da je stvarno značenje Evrope da se unutrašnja pitanja dignu na evropski nivo. Treba nam sloboda štampe. Sada, kada je zvanično stupio na snagu novi mađarski ustav, zabrinutost Evropljana bi trebala biti još veća, jer ne samo da je riječ o zakonima koji ograničavaju slobode medija, već se umanjuje i nezavisnost sudstva, a poseban zakon o bankama stavlja nacionalnu financijsku instituciju pod direktnu kontrolu vladajuće partije desnog centra. Protesti povodom, kako kažu, ubijanja demokratije i uspostavljanja diktature početkom sedmice u Budimpešti imali su odjeka i u Briselu, koji obećava ozbiljnu istragu. Budite sigurni da komisija radi svoj posao. Pratimo situaciju još od početka diskusije. Sada ulazimo u novi proces. Prošlog mjeseca smo sa mađarskom vladom razgovarali o mogućem nesuglasju novih zakona sa evropskim sporazumima. Slali smo im pisma, tražili da mijenjaju nacrte zakona. Sada kad su zakoni usvojeni i stupili na snagu, ušli smo u formom ozbiljniji proces gdje treba da analiziramo posljedice donošenja ovih zakona i komisija će narednih dana da odluči ima li kršenje evropskih sporazuma i djelovat će kako bi se osiguralo da mađarski zakoni budu usaglašeni sa evropskim. A finansijsko tržište je prije Brisela već reagovalo na novi mađarski zakon o bankama. Mađarska nacionalna valuta forinta danas je pala rekordno nisko u odnosu na euro, što bi vladi u Budimpešti trebao biti još jedan znak, još jedno upozorenje da posluša sve snažnije glasove kritike. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.